Mlada futbalerka Pirotskog jedinstva Nastasija Ćirić odavno je nagovestila svoj raskošni talenat. Da polako stasava u buduću veliku zvezdu našeg ženskog futbala, pokazala je u dresu reprezentacije Srbije do 15 godina na jakom međunarodnom turniru u Podgorici u Crnoj Gori krajem juna. Naša reprezentacija u konkurenciji šest reprezentacija osvojila prvo mesto, a Nastasija Ćirić je blistala. 22. sam dobila poziv da idem na taj turnir, Uh, to mi je bilo ostvarenje sna, pošto kad treniram futbol mi je san da uđem u reprezentaciju i to sam ostvarila. Dala sam dva gola na tri utekmice i presrećam sam. Tom prilikom dobila i koristan savjet selektora reprezentacije Dragiše Zečevića. Rekao mi je samo da nastavim da treniram, da se ne predajem i da će uspeh dolaziti samo kako ja radim. Da se elektor Zečević ozbiljno računa na Anastasiju Ćirić uverili smo se pre nekoliko dana. Anastasija je sa još nekoliko najtalentovanijih devojaka iz svoje generacije dobila poziv da u staroj pazovi učestvuju u razvojnom kampu reprezentacije Srbije do 17 godina, od 16. do 23. jula. Anastasija je logično zaljubljena u futbal. Ovih dana je uživala utakmicama sa svetskog prvenstva u Rusiji. Ima svoje favorite. Moj favorit pored Srbije bila je Francuska. O, ti onda imaš favorita u finalu. Ko je bio po tvom ukusu? Ko je, ko je tu se istekao? Ko je najbolje igrao? A u Francuskoj po mene je u Babi. Još neki igrači koji su ti se svidjeli kako igraju? A, Poguba i Modric najviše. U sve obavezu futbolu Anastasija Ćirić ne zapostavlja ni školovanje. Uspešno je završila malu maturu i upisala željenu školu. Da li će od jeseni pohađati ekonomsku školu u Pirotu, ostane da vidimo, jer već stižu i pozivi naših najvećih klubova, ali je još uvek rano govoriti o tome da li će Anastasija karijeru nastaviti u jedinstvu i svom gradu ili negde drugde.